Pripadnici dobrovoljnog vatrogasnog društva Pirot pripravni su u svakom trenutku da reaguju u vanrednim situacijama, posebno kada je reč o poplavama, požarima, klizištima, zemljotresima. Dobrovoljno vatrogasno društvo Pirot ima 60 članova, a 20 pripadnika je prošlo obuku Ministarstva unutrašnjih poslova i na raspolaganju su sektoru i štabu za vanredne situacije grada Pirota. U toku su preventivni obilasci terena, kažu u DVD-u. Bilo koji događaj koji se desi u Pirotu, što se tiče vanredne situacije, klizišta, poplava, zemljotresa i drugih elementarnih nepogoda, bit ćemo direktno pozvani direktno od štaba za vanredne situacije grada Pirote ili od sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, gde će oni nas angažovati za ispomoć i potrebe njihove na raspolaganju. Stavit ćemo sa akcijama preventivnih obilaska u saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i štabom za vanredne situacije. Planiramo i dalje obilaske gde ćemo kasnije, posle tih trenutnih vrućina koja prolaze, nadamo se da će proći od septembra meseca, gde će dobrovoljna vatrogasna jedinica pokrenuti akciju sa u zgradama, sa meštanima, sa građanima, sa đacima, sa učenicama, gde ćemo čisto pokazivati i gde ćemo obučavati građane kako postupati u slučaju požara u njihovim kućama, u njihovim stambenim zgradama, kako se koristi protivpožarni aparat, koje su namenje njihovih protivpožarnih aparata, za šta služe, koje još uvek opreme poseduju oni u stambenim zgradama, tipa hidranske mreže i ostalih stvari koje se nalaze u zgradama. Pripadnici ovog društva bili su na terenu kada je u selu Blato došlo do poplave, a u gašenju požara koji je izbio između sela Petrovac i Držina učestvovalo je osim vatrogasaca i 8 pripadnika dobrovoljnog vatrogasnog društva Pirot. Faljujući i tehnici i organizovanju, požar je veoma brzo lokalizovan, ugašen i onda smo samo nastavili da dežuramo da se sutra dan ne bi opet usled toplog vremena, vetra ili tako dalje rasplamsao. Tehnika pre svega nam mnogo znači i u preventivi i u ranom otkrivanju požara, to je javljanju da bi se blagovremeno dejstvovalo. Saradnja, odnosno sa radioklubom, sa spasiocima, sa vatrogascima, sa ministarstvom je u najboljem mogućem organizovanju. Mi smo opremljeni odmah po našem, da kažem, kako smo se formirali, ministarstvo nas je opremilo. Uvek smo za da se dopremamo nekom tehnikom koja može da nam pomaže u snalaženju, svakako i u vozilima i u raznim drugim tehničkim mogućnostima i stvarima da nam pomognu u gašenju požara. Primetno je da su požari ove godine u manjim razmerama u odnosu na prošlu, kažu u DVD-u, čemu je verovatno doprinela i edukacija stanovništva. U narednom periodu biće organizovane vežbe za pripadnike DVD-a da bi u potpunosti bili spremni za angažovanje u slučaju vanrednih situacija. Apeluju na građane da u slučaju požara, poplava ili drugih situacija kontaktiraju vatrogasnu jedinicu pozivom na broj 193, a ne pripadnike DVD-a lično, jer oni bez izdate naredbe sektora ili štaba za vanredne situacije ne mogu da izađu na lokaciju.